U Sidnejskom filmskom gradu u Mori Parku svečano je otvoren 13. festival srpskog filma u Australiji. Ova tradicionalna i veoma popularna manifestacija u srpskoj zajednici svake godine krstari Australijom uzduž i popreko. A samo otvaranje ove manifestacije jedan je od najznačajnijih događaja tokom godine u srpskoj zajednici. Javljamo se iz Australije, daleke Australije, sa petog kontinenta, gdje se trenutno odigrava 13. po redu srpski filmski festival u Australiji. Započeli smo zvanično sa otvaranjem 17. oktobra u Sidneju, a festival će se završiti 17. novembra u Pertu u Fremantlu. I izbor filmova koji smo dobili su Alberto Put, režisera Predraga Bambića, film Led, sa kojim smo otvorili festival, režisera Jelene Bajić-Jočić, Smrt čoveka na Balkanu, režisera Miroslava Momčilovića, Falsifikator, režisera Gorana Markovića, Skidanje, režisera Kosti Đorđevića, Mamaroš, režisera Momčilo Mrdankovića, Vir, režisera Vojan Vuk Kosovčević i Put posut ružama, režisera Marka Novakovića. Inače, trenutno filmski karavan, kako ga sad nazivamo, trenutno se nalazi u Melbourneu. Mi upravo sutra uveče otvaramo zvanično festival u Melbourneu, koji će ovde trajati naredne dve nedelje. Zatim, odmah posle toga imamo otvaranje u Adelaidu i završavat ćemo u Pertu, kao što sam rekla, od 8. novembra do 17. novembra, gde ćemo završiti ovogodišnji festival. Ono što možemo da kažemo je da ovdašnja publika ovde, apsolutno ovo je jedan od važnih događaja srpske kulture koji se dešava na ovim prostorima. 13 godina za redom je zaista za pohvalu organizatorima i svima, s obzirom da je ovo jedan etnički festival koji se održava 13 godina, koji ima podršku naše Republike Srbije. Mi upravo smo dobili poziv iz parlamenta iz Novog Južnog Velsa, gde je jedan od članova u parlamentu zamolio da se napiše jedan rezime o našem srpskom festivalu i nadamo se za koji dan on će biti prezentiran u samom parlamentu Novog Južnog Velsa.